U šestom kolu Vojvođanske rukometne lige grupa A rukometaši Radničkog Ilšida savladali su ekipu Jugović 2 iz Gaća sa rezultatom 31-23. Susret je odigran u sportskoj hali u Šidu, a najbolji strelac Šiđana Miloš Milošević o proteklom meču kaže. Pre svega bi se zahvalio protivniku na fair i korektnoj borbi. To su mladi momci, to je druga ekipa Jugović iz Gaća, jedna obučena mlada ekipa željna dokazivanja. Ali ipak ovo je naš teren domaći gdje mi godinama držimo to čvrsto i ne gubimo često, gotovo uopšte nismo gubili ovih zadnjih godina ovdje na domaćem terenu. Danas imamo motiv više, imamo novu pobjedu i na novoj podlozi. Jedna velika promjena u našoj sportskoj hali, bili smo željni dokazivanja pred svojom publikom, svi igrači su dobili šansu da igraju, kontrolisali smo kao što ste rekli meč od početka do kraja i utakmicu priveli sigurno kraju sa sigurnim vodstvom. Utakmica je odigrana nakon završetka radova na postavljanju nove multifunkcionalne podloge u velikoj dvorani, što su pohvalili i gosti, kaže kapiten Jugovića Stefan Maksimović. Utakmica je dobro protekla, domaćin je bio fantastičan, znali smo da je Ši dobar, dali smo svoj maksimum, pomlađena smo ekipa dosta sada ove predsezone, ništa, trudimo se da prođemo. Evo ovdje u hali, ako ste bili ranije, igrali na staroj podloze. Ovo je prvi meč, prva zvanična utakmica na ovoj nove. Ima li neki promjena? Mnogo je bolje ovaj Gelfor. Ne kliži, ono je baš bilo loše, a sad je baš dobro bolje. Kakav je teren, kakvi su vaši uslovi? Naši uslovi su dobri, isto imamo i hale sa Gelfor, dobre. Šta očekujete u daljem delu prvenstva? Očekujemo da ćemo sve maksimum, očekujemo bar da ostanemo u sezoni u drugoj ligi ove sezone i to je to. Protekli susret u sportskoj hali u Šidu bio je prva zvanična utakmica nakon postavljanja nove podloge u velikoj dvorani uz finansijska sredstva pokrajinske vlade i opštine Šid.